A u nastavku emisije govorimo o sportu i govorimo sa našim večerašnjim gostom, Goran Krulj, power lifter sa Pala. Gorane, dobro večer i dobrodošao. Hvala vama na pozivu. Evo, u proteklog vikenda, vikend za nas koji je bio u Banja Luci, održano takmičenje pod nazivom Najjači Banja Lučanin, a nije bio najjači Banja Lučanin, nego najjači Paljanin. Pa da, tako nekako, takmičenje je izuzetno bilo jako i zaista moram da pohvalim samog organizatora, to je Miodrag Štrbac. On je organizovao samo takmičenje, njegov klub Golden Glory. To takmičenje nije samo po sebi po nazivu najjači Banja Lučanin, bilo je mnogo širih razmjera iz razloga toga što su nastupali učesnici iz Slovenije, bila je čak jedna takmičarka iz Rijeke, tako da možemo reći da je takmičenje bilo u najmanju ruku regionalno. Bilo je koliko takmičara? Oko 50-ak. Oko 50-ak. Ti se takmičio u disciplini bench press. Tako je, nastupao sam u kategoriji bench press, kategorija preko 100 kg i podigao sam u drugom pokušaju 200 kg, što mi je bilo dovoljno za prvo mjesto i najbolji plasman u bench pressu od sveukupnog broja takmičara koji su nastupali. Kakva je konkurencija generalno bila? Kažeš, bilo je iz Slovenije, iz Hrvatske? Pa bila je, konkurencija je zaista bila jaka, bilo je, pored ovih navedenih, znači takmičara iz Slovenije, iz Rijeke, bilo je iz čitave Bosne i Hercegovine, tačnije iz Doboja, iz Banja Luke, iz Zenice, Pala, istočnog Sarajeva, tako da je konkurencija zaista bila žestoka. Brojiš li zlatne medalje, možeš li da ih nabrojiš? Pa, ono nešto na što sam ja izuzetno ponosan, to je titula balkanskog prvaka 2019. u Bijeljini, zatim srebro sa svjetskog prvenstva u Sarajevu i ono što sam ja i u nekim ranim emisijama govorio je da mi je cilj i medalja sa nekog evropskog prvenstva, tako da objedinim sve te tri najznačajnije medalje sa tih takmičenja, odnosno sa balkanskog, evropskog i svjetskog. Ko je pomogao tvom putu u Banja Luku i takmičenju ovdje? Pa zaista kao i u svakom sportu bez sponzora ne bi mogao ništa da uradim, to su prije svega Agencija za fizičko i tehničko obezbeđenje Alfa Security, zatim vodovod sa njihovim direktorom gospodinom Dejanom Kojićem, koji zaista ima razumijevanja prilikom svakog odlaska na takmičenje, izašao mi je u susret, Salon ljepote KIS istočno Sarajevo i naravno savjeti od Bojana Krulja koji je magistar sporta i prilikom priprema za svakog takmičenja, njegovi savjeti su mi itekako od koristi. E, kad smo upravo kod tih priprema, kako se i koliko dugo se pripremaš za ovakve, recimo, značajne takmičenje? Pa, samo takmičenje iziskuje zaista jednu fizičku, ne samo fizičku, nego i psihološku pripremu. Pripreme same po sebi traju neka dva mjeseca i vi zaista u ta dva mjeseca treba da se odreknete mnogo toga. Znači, ranije se liježe u krevet, neki izlazci zaista ne dolaze u obzir. Maksimalno kako fizički i psihički morate da budete spremni. Nekih društvenih problemi koji imate u društvenom životu trebaju da budu po strani da bi se moglo ostvariti neki značajan rezultat. No, malo se zna, kad govorimo sad, to je naravno, nije naš riječ powerlifting, dakle u suštini je to dizanje tegova. Koliko je to zastupljeno u Palama, koliko ima perspektivni sportista, evo mi smo imali priliku i kolega Marko Lazarević je snimao sa bračnim parom ovdje sa Pala, dakle ima to u Palama, zaista se dešava. Pa vidite ovako, ako bi neki sport mogli usporediti sa powerliftingom, to je olimpijsko dizanje tegova, koje je na olimpijskim igrama zaista od ranijih dana zastupljeno, tako da je bilo neke govore i pogovora da će i powerlifting biti uvršten u olimpijsku porodicu, što bi meni bilo izuzetno drago. I na ono što sam izuzetno ponosan je da ovaj sport svake godine doživljava izuzetnu ekspanziju, a samo po sebi govori činjenica da je i na ovom zadnjem takmičenju veliki broj djevojaka se odazvao, jer vladaju predrasude da je to muški sport, da je snaga bitna, da nije sport za djevojke. Međutim, vidimo, što je meni izuzetno drago, ponavljam, porast ženske populacije koja se bavi ovim sportom. I ovdje u Palama naravno ima perspektivnih momaka, evo sad samo u Banja Luki je trebao i Tomislav Mijović da ide, on je već radio ranije s vama prilog, ali u zadnji moment se razbolio, bio je prehlađen, tako da je toga je spriječilo da bude na ovom takmičenju. Ali ja se nadam da će već na sljedećem, da ćemo biti u većem broju prezentovati Pale u najboljem mogućem svjetlu.
Evo da pokušamo da objasnimo, u stvari da pokušaš da objasniš koja je razlika između olimpijske discipline dizanja tegova i powerliftinga? Pa u olimpijskom dizanju tegova jako je slično, znači imate tri pokušaja, s tim da je u olimpijskom dizanju tegova imate dvije discipline, to je izbačaj i trzaj, dok u powerliftingu on se sastoji dakle iz tri discipline, bench, čučan i mrtvo, mrtvo dizanje ili deadlift, i pobjednik je onaj koji u te sve tri discipline ostvari najveći skor. S tim da imate i nastupe u pojedinačnim disciplinama, dakle imate zasebno bench, čučan i mrtvo dizanje, kao što sam ja između ostalog evo nastupao u benchu. I da li ima mogućnosti da se jedno takmičenje u powerliftingu organizuje ovdje na području grada Istočnog Sarajeva? Ti se često i u teretanama i napolju treniraš i u teretanama. Da li ima mogućnost? Pa ima mogućnost u svakom slučaju. Mi smo već u nekim planovima da masovnije bude to takmičenje, a to ćemo raditi tako što već imamo razgovore da osnovimo neki klub na području istočne regije. I kao što sam već na početku emisije naveo, sve zavisi od sponzora, znači zaista ima dobronamjernih ljudi, ja ne sumnjam da ćemo u što skorijem vremenu prezentovati Palama u najboljem svjetlu šta zapravo znači taj powerlifting i da ćemo na taj način pospješiti i masoviti da i ostali takmičari počnu da se bave ovim sportom. Koji su planovi za dalje, da li imaju u kalendaru neka naredna takmičenja uskoro? Pa imamo sad isto, u Banja Luci će biti isto otvoreno prvenstvo Banja Luke, čini mi se 20. aprila, nakon toga ima memorialni turnir u Doboju, avgust, i plan mi je da u ove godine ili sljedeće, koliko naravno ako me zdravlje posluži, što je najbitnije, da nastupim na nekom evropskom takmičenju i da probam da tu se okitim jednom od medalja, tako da objedinim ovo što sam već ranije pričao. Gorane, hvala te najljepše na izvornom vremenu. Nadam se da će biti osnovani klubi, da ćeš opštinu Pale, grad Istočno Sarajevo, a i naravno samog sebe predstavljati na najprestižnijim takmičenjima. Hvala i vama pohvale na radu i ja se nadam da će biti još dosta prilike za druženje. Poštovani gledalci, dakle, bio je Goran Krulj, power lifter sa Pala, čovjek koji je na turniru u Banja Luci pod nazivom Najjači Banja Lučanin osvojio zlatnu medalju u disciplini bench press, čučanje i mrtvo dizanje. On je u bench pressu podigao 200 kg, nadmašio konkurenciju i osvojio zlatnu medalju.